Opštinskoj izbornoj komisiji predata je izborna lista Socijalističke partije Srbije za novi saziv Skupštine opštine Šid, a koji se bira 21. juna. Na listi je 26 imena kandidata za odbornička mesta u Skupštini opštine Šid uz potreban broj potpisa građana, a koju je predao podnosilac Ivica Jović. Ja bih se pre svega zahvalio u ime Socijalističke partije Srbije našim sugrađanima koji su podržali ovu listu, njih 851, i ova mladost koja je na našoj listi sigurno će uticati na kreiranje lokalne politike, da pokušamo da doprinesemo boljoj komunikaciji između lokalne samouprave i viših instanci i bit ćemo sigurno konstruktivni. I zamolio bih opet sve one naše sugrađane da podrže ovu listu, jer računajte na nas. Lista kandidata Socijalističke partije Srbije u opštini Šid treća je po redu koja je predata opštinskoj izbornoj komisiji od raspisivanja izbora za lokalni parlament.